svi koji su makar jednom poželjeli da se usavršavaju na nekom od najprestižnijih svjetskih univerziteta poput Harvarda, Berklija ili Pristona, tu želju mogu ostvariti online i besplatno. Jedna od najpoznatijih internet platformi za obrazovanje je Coursera. Classes offered on Coursera are designed to help you master the material, and you'll be able to learn at your own pace, work on your own schedule, test your knowledge and reinforce concepts through interactive exercises. Startup iz Kalifornije 2011. godine pokrenula su dva profesora kompjuterskih nauka na Stanford univerzitetu. Njihova ideja je bila da organizuju predavanje ili kurseve najboljih predmeta sa najboljih univerziteta, a potom da ih postave online i besplatno. Na Kurseri je moguće pronaći 558 besplatnih online kurseva sa više od 100 univerziteta iz različitih zemalja svijeta. Priliku da se na ovaj način usavrši iskoristilo je do sada skoro 6 miliona ljudi. Bilo koji iz bilo kog kraja na planeti svoje znanje može da proširi na elitnim univerzitetima preko interneta, a da biste to učinili potrebno je samo da se registrujete na kurs koji vas interesuje. Coursera nudi raznolike kurseve iz fizike, medicine, biologije, preko informatike, matematike do ekonomije, prava i mnogih drugih oblasti. Za početak je potrebno da ukucate oblast koja vas zanima ili jednostavno da u moru različitih kurseva pronađete odgovarajući. Nakon toga imate mogućnost da se upoznate sa onim što nudi određeni kurs i pogledate kratak uvodni klip na datu temu. Ako vas to zainteresuje, možete da se informišete za kada je zakazan naredni ciklus predavanja i da se prijavite. Svaki kurs uključuje kratka video predavanja o različitim temama i zadatke koji se podnose, obično na nedjeljnom nivou. Predavanja su podijeljena na proljećni i jesenji semestar. Svaki program traje različito, najmanje 5, a najviše oko 20 nedjelja. Ukoliko vas, na primjer, zanima kurs o zdravoj ishrani, istoriji ili recimo internetu, lako se možete snaći. Are you confused by news reports with ever-changing nutrition and diet recommendations? Do the claims on food products and supplement bottles leave you wondering about their validity? I'm going to be offering a course on the modern history of the world, and I invite you to join us. My goal with this course is to look at how the internet and World Wide Web came to be. Ali tu su i brojni drugi online besplatni kursevi, koji su dostupni na nekoliko jezika. Pored predavanja, jednom nedjeljno, obično imate domaće zadatke koje, kao i testove, rješavate online. Ukoliko sakupite dovoljan broj bodova, na samom kraju dobijete certifikat koji vam može obogatiti CV. Kako bi mogućnost za usavršavanje bila veća, Coursera je u decembru ove godine predstavila i svoju zvaničnu mobilnu aplikaciju za iPhone.